Dobro večer, poštovani gledalci, u velikoj dvorani Spensa u Novom Sadu. Počela je druga utakmica polufinala play-offa košarkaša. Nis Vojvodina, Partizan Mobtel, šut Brauna, 2:0 vodi Partizan. Početna nervoza u redovima domaćina. Gurović u kontri, pogodak i dodatno slobodno bacanje zbog lične greške nad krilom domaće ekipe. Dakle, 2:2, prilika za Novosađane da dođu u vođstvo. Rekoh, početna nervoza. Prvo je Savanović u prvom napadu izgubio loptu, potom je u drugom napadu domaćih Stewart načinio ličnu grešku u napadu. Evo vidite, verbalni duel. Zapravo niste to vidjeli, ali verbalni duel između Duška Bojoševića i sudije Milorada Milojkovića. 3:2 vode Novosađani. Sastav ekipa Novosađani kompletni, dakle kao i prekjuče u Beogradu kada je domaćin slavio 76-72. Za domaće nastupaju Pavković, Kitanović, Nemet Radonjić, Šuput, Stewart, Savanović, Vukas, Gnjato, Cvetković, Čanak i Gurović. Na drugoj strani evo koša Partizana, 4:3 nakon pogotka kapitena Đura Ostojića. Dakle, Partizan Šćepanović, Tripković, Sjekloća, Kecman, Ostojić, Kovač, Materić, Božović, Šilobat, Perović, Abdalović i Braun sudije, Milorad Milojković i Saša Maričić. Delegat je Miodrag Marjanović. 4:3 minuti i 42 sekunde igre. U napadu Novosađani, postava Savanović, Nemet, Gurović, Čanak i Stewart. Na drugoj strani Braun, Kecman, Šćepanović, Ostojić i sa brojem 11 Božović. Sa nama je na komentatorskoj poziciji Milovan Stepandić. Njega molimo samo za jedan kratak uvod u ovaj meč, imajući u obzir ono što se dešavalo pre 2 dana u Beogradu. Pa mislim da je ovo najjače polufinale play-offa u zadnje vreme u našoj državi, jer ima ovde mesta i za refleks i budućnost. Vojvodina je ispustila pobedu u Novom Sadu, tako da večeras uz domaću publiku može se očekivati teška i neizvesna utakmica. Ostojić u reketu, nema koša. Ištvan Nemet. Božović izbacuje loptu van igre. 2 minuta 23 sekunde igre i dalje poen prednosti za goste. Pokušaj Nemeta, skok Ostojića. Lična Nenada Čanka. Evo vidite, Nenada Čanka, dugogodišnjeg košarkaša Partizana. Božović vraća loptu u igru. Braun. Ostojić. Šćepanović najefikasniji prekjuče. Lična greška sudi Maričić. Prva lična kapitena domaćih Gorana Savanovića. Braun, Kecman. Ide Božović, ovoga puta neprecizan, mada su to karakteristične akcije za njega, i još jednom lična Gorana Savanovića. Partizan je bio bolji u skoku, mada je najbolji skakač te prekjučerašnje utakmice bio Kibu Stewart, ali je Partizan ukupno ostvario 27 skokova, Novosađani 22. Polovinu od tih 22 ostvario je Stewart. 5:3. 6:3. Treneri su na parket izveli očekivane postave, jedan i drugi tim igraju odbranu čovek na čoveka na svojoj polovini i od početka se vidi da Partizan pokušava što pre da ekipu ujedno ubaci u bonus, jer ubacujući loptu na Đuru Ostojića, jer od duela Ostojić-Stewart mnogo zavisi. Evo duela sada Čanka i Božovića.
lična nad Nenadom Čankom. Udarac po ruci, zahvat s leđa, reagovao je Čanak koji je postigao 6 poena u tom prvom meču. Dakle, lična greška Slobodana Božovića, lopta sa strane za NIS Vojvodinu. Savanović. Stewart. Lična Ostojića. Druga lična Ostojića. Mnogo su ličnih grešaka načinili košarkaši Partizana i u Pioniru, međutim Stewart nije bio naročito precizan sa linije penala, imao je učinak 12 od 18. Šest 4. Šćepanović, rekoh, najefikasniji sa 30 poena, sjajan sa linije penala, od 20 slobodnih bacanja pogodio je 18. Time-out prijavljuje Vujošević. I dalje protesti Vujoševića sudi Milojkoviću, već su imali jedan duel na početku i evo tehničke greške. Milojković dosuđuje tehničku Dušanu Vujoševiću. 3 minuta 31 sekunda igre. Prilika za EPP. Evo nas ponovo u velikoj dvorani Sportskog i poslovnog centra Vojvodina. Oko 6,5, možda i 7.000 navijača. Veliki broj pristalica Partizana, ali mislim da su navijači domaće ekipe u prednosti. Ima ih više na liniji penala Gurović. Precizan Gurović, 13 poena prekjuče, tačnije 16 poena, 6 od 8 sa linije penala, 2 od 4 za 2 i 2 od 4 za 3, uz jedan skok i jednu asistenciju. Lopta sa strane, Savanović. Primetna je nervoza kod svih aktera utakmice. Vidjeli ste onaj oštri faul Božovića na Čanku, skočile su obe klupe, tehnička. Verovatno je značaj utakmice uticao da svi uđu malo nervozni i napeti u ovu utakmicu. Da, prva utakmica izuzetno tvrda, teška. Partizan je u finišu došao do pobede, bio je bolji u prvom poluvremenu, u drugom je Vojvodina okrenula rezultat u svoju korist i u finišu su crno-beli ipak bili koncentrisaniji. Bilo je određenih primedbi na suđenje, na sudijski kriterijum. Mislim da se to prvenstveno odnosilo na sudiju Milojkovića koji, dakle, evo i večeras sudi. U reketu Božović 8-7. Savanović. Sigurno je da Partizan želi da izbegne, ako ikako može, tu eventualnu majstoricu, jer Novosađani su kompletni. Podsjećam, Partizan je ostao bez Hausa, ostao je i bez Krstića. Brown. 9-8 poen prednosti za domaće, lična Čanka. Menja Nikola Lazić, trener NIS Vojvodine. Ulazi Šuput, izlazi Savanović. Goran Savanović, 2 poena, 1 od 2 za 2, uz 2 lične greške. Božović. Ostaje 9-8 za domaće. Oba
puta neprecizan. Čanak hvata loptu. Nemet. Nemet je uz Stewarta bio najbolji igrač Novosađana u tom prvom meču. Šuput. Šuput i Stjepanović. Čanak. To su njegove akcije. 11-8. Božović. Kecman. Božović. Odlična asistencija i pogodak Slobodana Božovića. 11-10. Nemet nije se odlučio na šut. Odličan pick and roll i pogodak Ištvana Nemeta. Lična greška. Broj 15. Gerald Brown. Dodatno slobodno bacanje za Nemeta. (14-10). Božović. Stjepanović. 4 minuta 10 sekundi do kraja prve četvrtine. Kecman. 14-12. 4 poena Kecman. Otvoren put ka košu. Gurović. Stewart. Nemet. Šuput. 5 sekundi za napad. Šuput. I u posljednjim trenucima šut. Nastavlja se igra. Promašio je Nemet. Brown. Omeo ga je Nemet. Čanak. Greši Čanak, gubi loptu Stjepanović. Kecman. Izjednačenje 14-14. 6 poena Kecmana, najefikasnijeg EPP. Treća minuta odmora na zahtjev trenera NIS Vojvodine Nikole Lazića. Da čujemo sada komentara ovih prvih gotovo 7 minuta. Rekao sam već da je početak malo nervozan. Lazić je napravio jednu promjenu Šuput umjesto Savanovića, tako da Vojvodina ima dominaciju u snazi, u visini na spoljnim pozicijama, jer Kecman i Stjepanović je teško da čuvaju Gurovića i Šuputa koji su fizički jači i viši. Božović može da bude prijatno iznenađenje, jer posle povrede Krstića je dobio veliku šansu, ali primetno je da on nema slobodu kao što ima u Kraljevu i Nišu. Ono ima prednost da je levoruk igrač, dobro šutira, može da odigra 1 na 1, ali se vidi da nema slobodu šuta kao što ima u klubovima gde je igrao ranije. Prema tome, očekujem znatno bolju i tačniju utakmicu u daljem nastavku. Perović u postavi Partizan Mobtela. Perović koji je, mislim, najbolje obavio posao čuvanja Stewarta Kibua prekjuče. 14-14 je 2 minuta 55 sekundi do kraja prvog perioda. Kecman lična, sudi Maričić. Protestuje Kecman. Evo, vidjeli smo to još jednom. Istočao je Kecman ispred Šuputa, ali je Maričić video guranje. Šuput 15-14. Ali mislim upravo zbog nervoze na početku utakmice da su sudije zauzeli jedan oštriji stav kod dosuđivanja ličnih grešaka, verovatno strahujući da se utakmica ne izrodi u nešto gore. 16-14. Da, oštriji kriterijum dosuđivanja ličnih grešaka u odnosu na onaj prekjučerašnji meč. Stjepanović za sada bez poena. Lična greška Šuputa.
Samo trojica košarkaša Partizana upisano u listu strelaca, Kecman 6 i po 4 Ostojić i Božović. Na drugoj strani petorica domaćih, po 4 poena Čanak i Gurović, 3 Nemet, 2 Savanović i 1 Stewart. Dakle, Šćepanović, rekao, izuzetno precizan u prvom duelu, ovoga puta pogodak sa linije penala. Evo vidite, tek prvi šut ka košu. Polovičan učinak, 16-15. Nemet, Čanak za 3. Prva trojka, Nenad Čanak. 19-15. 5 od 13 imali su Novosađani prekjuče, iza linije 6-25, Beograđani 6 od 18. Božović prevario je Čanka, Kecman. Nema trojke, Čanak i Avdalović. Lopta je pogodila u nogu jednog od košarkaša domaće ekipe, Ostojić umjesto Božović. Avdalović. Avdalović je imao indeks 13, bio je treći po indeksu u svojoj ekipi. U utorak najuspešniji Šćepanović, indeks 30, Ostojić 25. Na drugoj strani Stewart 27, Nemet 16, Gurović 13. Šćepanović neprecizan, Ostojić osvaja loptu i ne uspeva asistencije Kecmana. Perović je bio neoprezan. Minut i po do kraja prvog perioda. Gurović se okreće, pao je Avdalović, nije bilo lične i sada tehnička Laziću, koji je smatrao da je ovo trebalo da bude sankcionisano. Ovaj duel pod košem Partizan Mobtela. Evo da vidimo još jednom. Pao je Gurović preko protivničkog košarkaša Avdalovića. Vidimo još jednom. Avdalović je pao gotovo bez kontakta, omeo je Gurovića. Sve u svemu Šćepanović na liniji penala. (19-16), Šćepanović ponovo polovično. Lopta sa strane, napad Partizan Mobtela. Avdalović. Evo vidite, 4 samo pogotka sa linije penala gostujućih košarkaša. 4 od 8, 6 od 8 domaći. 21-16. Prvi koš uputa. Ostojić, pogodak. Mnogo viši od Šuputa, 10 cm je razlika u visini, 2-10. Ostojić, 21-18. Nemet. Pred njega Avdalović. Ide Nemet, pogađa i lična nad playmakerom domaće ekipe. A vidite Šilobada koji je u igri umjesto Perovića. Dodatno slobodno bacanje za Nemeta. 24-16. Kecman. Šćepanović, trojka.
Pao je Šćepanović, nezgodno je doskočio. Vidite, drži se za skočni zglob leve noge. Pridiže se Šćepanović, nismo to najbolje vidjeli, ali bilo je izgleda kontakta, nezgodno je doskočio Šćepanović na stopalo protivničkog košarkaša, Šćepanović na klupi. 24-21, 20 sekundi do kraja prvog perioda. Umjesto njega Materić, umjesto povređenog, dakle, Vlade Šćepanovića, Predrag Materić, faul Šilobada. Dovoljno će imati vremena Partizan za organizaciju napada, 10 sekundi do kraja prvog dela igre. Ištvan Nemet na liniji slobodnih bacanja. 7. poen. I još jedan precizan Nemet. Avdalović, 3 sekunde. Nema koša. Dominacija u skoku gostiju, ali ostaje 26-21, 5 poena prednosti za domaće nakon 10 minuta igre u drugoj utakmici polufinala play-offa u Novom Sadu. Nastavak utakmice u Novom Sadu, Novosađani izuzetni kada je reč o šutu, 82% za 1, 78% za 2 i 50% za 3 poena uz 8 skokova. Na drugoj strani Beograđani mnogo slabiji u sva 3 elementa, 50% samo slobodna bacanja, 4 od 8, 7 od 13 za 2 i 1 od 4 iza linije 6-25. 8 skokova, 5 defanzivnih, 3 ofanzivna. Zanimljivo, Novosađani svih 8 skokova zabeležili su u odbrani. Stewart je izbacio loptu van igre. 3 više asistencije zabeležili su gostujući košarkaši, po jedna ukradena lopta. 2 faula više načinili su crno-beli. Materić, nema koša. Stewart. Nemet. Menjaće Vujošević, vratit će se oporavljeni Šćepanović. Gurović, faul Materića. Prva lična Predraga Materića, Šćepanović umjesto njega. Lopta sa strane. 48 sekundi igre u drugom periodu, 26-21, vođstvo NIS Vojvodine. Čanak za 3. Druga trojka, 10 poena. Početna nervoza je očigledno prošla. Iskusnik Čanka, 10 poena, 2 trojke, a rekoh u Beogradu samo 6 poena. Kecman, 29-23. Stewart, Gurović, 31-23. 6 poena Gurovića. Brown. Šćepanović, kraj njega Nemet. Omeo je Nemet najboljeg strelca gostujuće ekipe, menjaće Vujošević, učiće Avdalović. Menjaće i Lazić, u igru će prvi put Pavković. Promašiš uputa, Stewart nije uspeo da osvoji loptu i lična greška Ištvana Nemeta.
On ide na klupu, umjesto njega na poziciji organizatora igre Miljan Pavković. Abdalović, Ostojić, Brown, greška u koracima Geralda Browna. Protestuje i dalje Vujošević. Čanak. Pavković. Šuput. Čanak. Pavković. Ističe 3. minut druge četvrtine. Pavković, još 3 sekunde. Gurović. Nastavlja se igra. Sada Šuput i trojka. 34-23. Treća trojka NIS Vojvodine. Jednu je pogodio Šćepanović. Ekipa Vojvodine koristi dominaciju u skoku, naročito na spoljnim pozicijama. Već sam rekao da su Šuput, Gurović i ovi preko 2 metra igrači Vojvodine u postavi njih četvoricu. Ide ih dobro šut i to je rezultat ovih 11 poena razlike. U mnogome su popravili skok Novosađani u ovoj drugoj četvrtini. EPP. Timeout je za Partizan. Nastavak igre, 6 minuta 10 sekundi i još jedan koš domaćih, 36-23, 12 poena razigranog Nenada Čanka, koji je malo čas osvojio loptu u odbrani, poentirao, lična sada Čanka nad Ostojićem. Menjat će Vujošević, ući će Božović, da vidimo ko ide na klupu. Ide Perović. I dalje samo četvorica strelaca u ovoj utakmici u redovima Partizana. Jedini, da kažemo, raspoložen za igru u ovim ofanzivnim zadacima Kecman 8 poena, Ostojić je postigao 6, Božović 4, a Šćepanović 5 poena. ...36 poena NIS Vojvodine, 25 Partizan Mobtela, lična greška Miljana Pavkovića nad Brownom, dodatno slobodno bacanje. Promašaj ostaje 11 razlike. Pavković. Ovo četvrti prekršaj NIS Vojvodine u ovih 4,5 minuta igre drugog perioda. Ispunjen dakle bonus, samo jedna lična Partizan Mobtela. Brown pogodak, 2 poena, 36-27. Vezani poeni Geralda Browna. Timeout za Nikolu Lazića i još jednom EPP. 36-27, vođstvo NIS Vojvodine, 5 minuta 21 sekunda do kraja drugog perioda. Prvi je rešen u korist domaćina, 26-21, u ovom drugom 10-6 za NIS Vojvodinu. Brown je sada u mini seriji postigao 2 koša. Umeđu vremenu promašio jedno slobodno bacanje. Cvetković, Pavković, Gurović, Čanak i Šuput. To je evo sada postava NIS Vojvodine. Dakle, praktično bez petice i bez i klasične četvorke. 3 krilna igrača, jedan play i jedan back. Postava domaća. Šćepanović, Brown, Kecman, Ostojić i Božović, to je petorka Partizan Mobtela. Šćepanović dobro čuvan, daleko od one prekjučerašnje koncentracije. Nema koša, pokazuje Milojković.
Lična greška Cvetkovića. Prva lična Marka Cvetkovića. Đuro Ostojić na liniji penala. I jedan i drugi trener promenama odbrane pokušavaju da iznenade protivnika. Vojvodina je snizila postavu, igra sa 5 spoljnih igrača, Dečanak igra jedini četvorku i igra zonsku odbranu 2-3, dok je Partizan pokušava promenama odbrane zona čovek i u jednom momentu je uspeo da smanji 13 razlike, bilo je 36-23. Sada je 36-28. Brisanje parketa. Sada već oko 7.500 gledalaca u velikoj dvorani Sportskog i poslovnog centra Vojvodina u Novom Sadu. Partizan je u ovoj dvorani doživeo 3 uzastopna poraza. Novosađeni su jedina ekipa koja je 2 puta u Efes ligi savladala Partizan Mobtel. A inače Novosađani su u ovoj dvorani izgubili samo jednu utakmicu tokom ove sezone kada je reč o domaćem šampionatu. Savladali su ih Lavovi 0-6-3 u trenucima kada je Lavovima trebala pobeda da bi se plasirali među 8 superligaša. 36-28 i dalje Pavković, Gurović, Čanak, Cvetković za 3. Sjajni Čanak. Neoprezna odbrana gostiju. 4 minuta 20 sekundi do poluvremena. Dvostruku izmenu izvršit će Vujošević. Trojka Brauna. Druga trojka gostiju. Jednu je pogodio Šćepanović, odustaje sada od izmene očigledno Brauna. Vujošević, pripremio se bio Avdalović, sada je samo Perović kraj zapisničarskog stola. Čanak za 3. Na brzinu, nedovoljno koncentrisan. 38-31. Ide Braun. Nema koša, ali ponovo osvaja loptu Šćepanović. Koš 38-33. Samo 5 razlika. Pavković. Cvetković. Ponovo Pavković. 10 sekundi za napad. Gurović. Cvetković, Pavković. Trojka Miljana Pavkovića. Prvi šut i pogodak. Božović, 41-33 je. Ostojić okreće se i promašuje zicer, ali ispravlja Božović. Imamo da gledamo priliku dve različite varijante napada. Napad Vojvodine u obliku Potkovice sa svih 5 spoljnih igrača da isključivo se forsira šut za 3 poena, dok Partizan pokušava preko Đure Ostojića i Božovića zbog dominacije u visini da napadne tu zonu. Cvetković je sada promašio u jednoj maloj seriji 2 puta iza linije 6.25. Da vidimo da li će pogoditi Kecman. Hoće. 41-38. Najraspoloženiji košarkaš gostujuće ekipe Dušan Kecman. 11 poena, 1 trojka. Lična greška i dakle faul Božovića. Perović ga menja.
lopta za Nemeta. Bio je to tek drugi faul Partizana za ovih 8 minuta i 15 sekundi igre. I još jednom trojka Pavković. 44-38. Braun i Pavković. Braun potvrđuje Kecman. Pavković. Šuput, Gurović. Pavković. Pavković, sjajno. I lopta od noge Gurovića u autu. Evo vidite, omeo je Gurovića prvo Ostojića, posle ga sprečio da postigne pogodak i Kosta Perović. Šćepanović. Izgubljena lopta. Napad domaći. 44-40. Posljednji minut prvog poluvremena. 45 sekundi do kraja. Nemet. Čanak. Lična Braun. Drugi faul Brauna. Vujošević sada uvodi Avdalovića. Da vidimo da li umjesto Šćepanovića ili Braun. Umjesto Šćepanovića. Ne ide Šćepanoviću večeras, 7 poena, 1 trojka, 2 od 4 sa linije penala. Neuspešna kombinacija Pavkovića i Gurovića. Ostaje 4 poena prednosti. Avdalović, Ostojić. Braun. Nema koša. Gurović, Pavković. 3 na 1. I pogodak Pavkovića, 46-40. 2 sekundi i kraj. Kraj prvog poluvremena, vođstvo NIS Vojvodine 46-40, 26-21. Evo nas opet, poštovani gledalci, u velikoj dvorani Spensa u Novom Sadu. NIS Vojvodina Partizan u drugoj utakmici polufinala play-offa košarkaša, 46-40 za domaće. Prve 2 četvrtine domaći su rešili u svoju korist, bili bolji i u šutu i u skoku, najraspoloženiji Čanak sa 14 poena, od toga 2 trojke. Menjao je trener Lazić često odbranu svoje ekipe koja je vrlo dobro odigrala tu fazu igre uz mnogo bolju realizaciju u napadu u odnosu na prvi meč u Beogradu. Najefikasniji igrač tog prvog susreta Vlado Šćepanović, koji je u Pioniru postigao 29 poena, večeras samo 7 do ovog trenutka. Početne petorke: Kecman, Avdalović, Perović, Ostojić i Šćepanović za Partizan. Promašio je Zicer Ostojić. Postava Novosađana: Nemet, Gurović, Čanak, Savanović i Stewart. Gurović, nema koša, osvaja loptu Savanović. Nov napad domaći. Savanović, nema koša, Stewart, lična Kecmana. Skok Stewarta, lična Kecmana. 46-40, vođstvo domaćih. 43 sekunde igre u trećem periodu, a podsjećam, Novosađani su sredinom drugog perioda imali prednost od 36-23. Čanak. Da vidimo lična Gurovića. Ne, lična greška u napadu Čanka.
četvrti faul Nenada Čanka i odmah reaguje Lazić. Čanak najraspoloženiji, rekoh, u redovima domaćih. Sada ima 4 lične. Ostojić 46-42. Stewart. Čanak. Lična Perovića. Još jednom ova akcija Čanka i lična greška Koste Perovića. Nenad Čanak 14 poena. Pogađa svoje prvo slobodno bacanje. 1 od 1 za 1, 4 od 4 za 2 i 2 od 3 za 3. Uz 5 skokova. 4 u odbrani i 1 u napadu. 47-42. Kecman. Lična Stewarta. Šuput umjesto Čanka. Drugi faul je to bio Stewarta. Perović. Ostojić. Avdalović. Šćepanović. Perović. Pogodak i lična Kibu Stewarta. 47-44. Dodatno slobodno bacanje za Perovića. Njegovi prvi poeni. Ekipa Vojvodine ulazi u problem sa ličnim greškama centara. Čanak koji igra na poziciji četvorke ima 4 penala, Stewart 3 penala, oni su jako bitni za igru Vojvodine. Trojka Nemeta. Njegova prva trojka, sjajan procenat šuta, 4 slobodna bacanja, sva 4 je pogodio, 2 od 2 za 2 i 1 od 2 iza linije. 6-25, kada Kecman ubacuje loptu pravo u ruke Šuputu. Savanović. Savanović. Pogodak 52-45. Kecman. Nema koša. Savanović. Lično Šćepanovića. Indisponirani Vlado Šćepanović. Ne polazimo večeras, bog zna šta za rukom. Time-out je za Vujoševića. Prilika za EPP. 52-45. Na isteku 3. minuta 3. perioda. 7 razlike je. Maločas je Partizan bio na 2 poena samo. Podsjećam, 13 poena prednosti imali su domaći košarkaši. Evo vidite poređenje Čanka i Kecmana. Perović, Ostojić, Šćepanović, Kecman, Avdalović. To je petorka Partizan Mobtela. Gurović, Stewart, Šuput, Savanović i Nemet. Postava NIS Vojvodine. Pressing gostiju. Savanović i lopta na polovini Partizana. Savanović, Gurović. Savanović. Odlična asistencija, ispušta loptu Stewart i ona pripada gostima.
Avdalović. Šćepanović. Ostojić. Ući će Braun. Avdalović. Perović. Ponovo Avdalović. Još 9 sekundi. Lopta van igre. 8 sekundi imaju za šut gosti. Perović levom rukom. Pedeset 47. Nemet. Nemet za 3. 55-47. Druga trojka Nemeta. 7. Nis Vojvodina. Avdalović. Ekipa Partizana je promenila odbranu, prešla je na zonsku odbranu i primila 2 uzastopne trojke. Lična Gurovića nad Kecmanom. Evo Brauna. Ne dozvoljava izmenu Maričić. I evo sada može da se izvrši izmena. Kecman na klupu. Braun u igru. Šćepanović. Ispred njega Gurović. Perović. Ostojić. Lična Šuputa. Drugi faul. Osam poena prednosti za domaće. Polovina igre u trećoj četvrtini. Pogađa Đuro Ostojić. 10. poen. Još jednom precizan. 55-49. Nemet. Nemet. Savanović. Nema koša. Lopta je za... Da vidimo ličnu. Maričić sudi Savanoviću. Savanović i Avdalović su bili u skoku. Da vidimo još jednom. Mislim da je ovo greška sudije Maričića jer niko tu nije imao prednost. Bili su podjednako blizu, odnosno daleko od lopte i dva slobodna bacanja su za Vuleta Avdalovića. Još jednom. Avdalović 55-50. Četiri poena prednosti za domaći. Savanović. Stewart. Savanović. Lična Šćepanovića. Drugi faul. Ispunjen bonus sada i Partizana. Onaj pređašnji prekršaj Savanovića je bila 5. lična Nis Vojvodina. Savanović. Koš 57-51. 6 njegovih poena. Avdalović. Šćepanović. Odlučuje se za šut i pogađa Vlado Šćepanović. Druga trojka, 10 poena. Ostaje 57-54, 4 minuta 5 sekundi do kraja trećeg perioda. Šćepanović. Avdalović.
Nema koša, Stewart, Nemet. Dobra odbrana Partizana, bio je to Avdalović, Brown, napad Partizan Mobtela. Avdalović, Brown, stiže Perović, Šćepanović, još 3 sekunde, Avdalović i pogađa Avdalović trojku, izjednačenje 57-57. U posljednjim trenucima za šut Avdalović je pogodio trojku, 57-57, timeout za Nikolu Lazića, 3 minuta 27 sekundi do kraja trećeg perioda. Sedamnaest grešaka načinili su košarkaši NIS Vojvodine, 15 Partizan Mobtel, ali mnogo bolje raspoređene lične kod gostiju. U redovima domaćih Čanak 4 faula, 3 imaju Kibu Stewart i kapiten Savanović. Na drugoj strani jedini košarkaš sa 3 lične je Slobodan Božović. Lopta pripada Novosađanima, pressing gostiju, Savanović prenosi loptu na polovinu protivnika. Bojan Gnjato u postavi domaćih prvi put, nije igrao u Pioniru u prvom susretu, Kecman treći faul. Faul nad Gurovićem. Gurović, Gnjato, Šuput, Savanović i Nemet petorka domaćih. Avdalović, Perović, Kecman, Božović i Brown postava Partizana. Tek 7. poen Gurovića, osvaja loptu Šuput, lično Perović. Sada 2 slobodna bacanja za Predraga Šuputa. Pedeset 59-57. Tri poena prednosti za domaći. Brown, Avdalović, Kecman, dobra odbrana Nemeta, prijavljuje timeout Vujošević, Šuput, Gurović i trojka Gurović. 10 poena Milana Gurovića. Veoma važno je za domaću ekipu da se razigra reprezentativac Gurović. 63-57. 6 razlike za domaće koji ne ispuštaju vođstvo. Lična Gnjata nad Đurom Ostojićem. Kibu Stewart, koji je bio najbolji igrač domaće ekipe pre 2 dana, 22 poena je postigao u Pioniru uz 10 skokova i čak 3 asistencije. Večeras vrlo skromno, 1 poen i to sa linije, dakle, penala, nije šutirao za 2, naravno ni za 3 poena, 6 skokova, 5 u odbrani, 1 u napadu, 1 asistencija i 1 ukradena lopta. Savanović. Nema koša. Ide Kecman. Avdalović. Brown. Kecman, nema koša. Šuput odnosi loptu. Gnjato.
Gurović je ostao sam, trojka i faul nad krilom NIS Vojvodine. Faul koji je načinio Gerald Brown. Dakle, 3 poena i dodatno slobodno bacanje, 66-58. Šćepanović se vraća u igru, izlazi Kecman. Šezdeset 57-58. Božović, Šćepanović, Brown, Šćepanović, još 5 sekundi za napad. Šćepanović nije se odlučio za šut kada je mogao, a sada oduzeta lopta Partizan Mobtelu. 3 sekunde, mislim da je 3 sekunde u reketu suđeno. Evo vidite protesti Vujoševića upućeni Saši Maričiću. Nemet, Šuput, ide Šuput, nema koša, Božović. Minut i 10 do kraja trećeg perioda. Avdalović, Brown za 3. 67-61. Savanović. Gurović. Nema koša, lopta van igre. Podrška iz gledališta i jednima i drugima. Šćepanović. Ostojić i Gnjato. Nema koša i Gnjato osvaja loptu. Nemet. Imaju dovoljno vremena Novosađani za napad lična Avdalovića. U padu je Avdalović uspeo da udari po ruci Gurovića. 15. poen Milana Gurovića, 5 od 7 sa linije penala, 2 od 4 za 2 i 2 od 5 iza linije, 6-25, 5 skokova, 1 asistencija. 69-61. Ostojić, faul Gnjata. Druga lična. Samo sekunda do kraja trećeg perioda. Đuro Ostojić. 12 poena, 4 od 6 sa linije penala. Ostaje 69-61. Ostaje na kraju trećeg perioda 69-62, 7 poena prednosti za NIS Vojvodinu, EPP pa posljednja četvrtina. Počeo je četvrti period, evo prvog koša, Pavković 71-62, vođstvo NIS Vojvodine. Ističe prvi minut u posljednjoj četvrtini. Brown, Perović, Ostojić, Kecman i Šćepanović postava gostiju. Na drugoj strani Pavković, Gurović, Nemet, Gnjato i Šuput.
Dakle, Pavković na poziciji 1, Nemet na poziciji 2. 71-64. Ide Nemet. Nema koša. Ostojić pa Šćepanović. Drži Partizan priključak. Najveća prednost je, rekao smo već, ona postignuta sredinom drugog perioda kada su domaći vodili sa 13 razlike. Ostojić smanjuje 15 njegovih poena, 71-66. Za igru Partizana predstavlja slab učinak spoljnih igrača Kecmana i Šćepanovića. Kecman je izgubio 2-3 minute bespotrebno. Šćepanović igra nekako nezainteresovano u napadu. Ne igraju sjajno u odbrani, tako da centri Partizana su bolji deo tima. Braun pokušava da poveže to, međutim ukoliko se od Kecmana i Šćepanovića jedan ili se ne probudi, ne priključi u solidnu igru Đure Ostojića i Perovića, teško da Partizan može dobiti. Kecman odličan, najbolji u redovima gostujuće ekipe u prvom poluvremenu, 13 poena, u nastavku nijedan. Braun. Kecman. Ponovo Kecman. Perović ispušta loptu, ali je stiže i šut na isteku vremena za napad. 73-66, lopta za domaći. Nemet. Dvostruka izmena u Partizanu. Nema koša Gurovića, Kecman skok, biće dakle dvostruka izmena, ući će Božović i Avdalović, faul Pavkovića. Izlaze Kecman i Perović. Lopta za goste. Braun. Tačno 3 minuta igre u posljednjem periodu. Braun, Ostojić i Gnjato. Braun. Avdalović pogađa trojku, 73-69. Druga trojka Avdalović. Šuput. Gurović. Šuput i Božović. Šuput pokušao je Gnjato, lopta je za crno-bele. Avdalović. Božović. Braun. Nema koša, Gnjato i loptu na kraju Nemet dotura Pavkoviću. Lična nad Šuputom, načinio ju je Šćepanović, treći njegov faul. 10 poena, 2 trojke, Vlada Šćepanović. Na liniji slobodnih bacanja Šuput. 9 poena, 4 slobodna bacanja, sva 4 je pogodio, 1 od 3 za 2 i 1 od 3 za 3. Gnjato je osvojio loptu i pogodio udarac u glavu. U ovom skoku zadobio je Božović. Evo vidite gradonačelnika Novog Sada Borislava Novakovića. Polovina igre u posljednjoj četvrtini. 76-69. Ostojić, pogodak.
76-71. Pavković. Gurović. Lična Božovića nad Šuputom. Četvrti faul. Ljuti se Božović. Ljute se i na njega sa klupe Partizana. Evo Čanka menja Šuputa. Finiš susreta, najbolji igrač domaćih u prvom poluvremenu Nenad Čanak, ponovo u igri. Gnjato Pavković. Blokiran od strane Ostojića. Braun, Ostojić, nema koša i sada Maričić dosuđuje ličnu grešku Nenadu Čanku. Ovo bi zaista, evo da vidimo, Čanak je stajao u mestu, a Ostojić jednostavno skočio na njega, porušio ga. Evo da vidimo još jednom, dakle, mislim da ovde nije bilo dileme. Evo vidite, Čanak je zauzeo čvrst stav, sa obe noge je bio na parketu, stajao, nije se kretao. Ostojić je bio u skoku i jednostavno skočio na njega, porušio ga, a petu ličnu dobio je Čanak, EPP. Evo nas ponovo na Spensu, 76-71, tačno 5 minuta i 3 sekunde do kraja utakmice. Na liniji penala Đuro Ostojić. Ostojić je najefikasniji u svojoj ekipi, 17 poena, 6 od 9 sa linije penala, isto toliko i za 2, nije šutirao za 3 poena. Uz 2 skoka po našoj evidenciji. 76-73. Pavković. Priprema se Perović. Lopta van igre, nov napad za NIS Vojvodinu. Nemet, Šuput, Pavković. Šuput. Nesporazum, lopta je van igre i pripada Partizan Moptelu, pokazuje Milojković, protestuju domaći. Evo da vidimo, smiruje ih Milojković i pokazuje da je Šuput izbacio loptu van igre. Možda je bio faul, ali mislim da je ipak Šuput bio posljednji koji je igrao loptu. Braun osvaja loptu Nemet. Pavković. Izuzetna neizvesnost, kao u ostalom i pre 2 dana. Šuput nema koša, Ostojić, Avdalović. Perović, Braun, još 8 sekundi za napad. Ostojić, pre njega Šuput. I evo trojke Šćepanovića, zakasnio je Gurović. 76-76. Treća njegova trojka. Ukupno 13 poena. Nemet. 3:25 do kraja. Lična Avdalovića. Treća lična greška Partizana.
Gurović. Mislim da je jako bitno koja će ekipa prva ispuniti bonus, jer i to može da odluči utakmicu zbog šuteva za slobodno Pavković, bacanje. odlična asistencija, kasnio je Ostojić, Gnjato 2 poena, 78-76. Gnjato koji nije imao bog zna kakvu minutažu u ovoj Superligi, evo ovaj period u kojem je bio u igri, zaista je dobro odigrao, nema Košalić na Pavkovića. Šćepanović vraća loptu u igru. Perović, Ostojić, Avdalović. Još 13 sekundi za napad. Perović stiže. Greši, lopta je udarila u nogu Perovića, sudije ne sviraju ništa, Šuput je osvojio loptu i u borbi bacio na parket Avdalovića, ali evo da vidimo još jednom borba za loptu, pao je Avdalović, poslednji je EPP. Šuput je dakle u onom duelu osvojio loptu, Avdalović je ostao bez nje, ali je zbog onog duela kažnjen ličnom greškom, trećim faulom, ispunjen bonus Partizan Mobtela. 78-76, vođstvo NIS Vojvodine, Pavković. 8 sekundi za napad. Zonska odbrana ekipe Partizana. Još 4 sekunde, Pavković, naravno iznuđen šut, blokiran od strane Avdalovića. Neopreznost domaćih. Minut 55 do kraja. Kecman. Avdalović. Gubi loptu Avdalović i lična vuleta Avdalovića koji je ispustio loptu, faul nad Nemetom. Evo još jednom. Četvrta lična Avdalovića, na liniji penala Nemet. Pogodak, 15. poen, 5 od 5 sa linije penala, sjajni novosađeni u izvođenju slobodnih bacanja večeras. Kecman. Avdalović. Šćepanović. Nema koša. Stiže Kecman prvi do lopte, faul Nemeta. 80-76, u igru će Gerald Brown. Ispunjen bonus sada i NIS Vojvodina. Avdalović na klupu, Brown na poziciji pleja. Šćepanović. Šćepanović, lopta za Božovića, Brown, nema koša, skok i osvojena lopta Bojana Gnjata, a lično je načinio Kecman. Četvrti faul. 80-76, vođstvo NIS Vojvodine, Bojan Gnjato na liniji penala. Do sada nije izvodio slobodna bacanja. Minut i 15 sekundi do kraja utakmice. Gnjato. Nema koša. Ostaje na 4 poena. Ova puta neprecizan, ide napad gostiju.
vidimo lična Gurovića. Treći faul. Slobodna bacanja za Šćepanovića. Da vidimo sada 2 od 4 sa linije penala u večerašnjem susretu. 1 od 1 za 2 i 3 od 7 za 3 poena Vlado Šćepanović. Njegov učinak, dakle, kada je reč o šutu, nije imao ni jedan zabeležen skok uz 6 asistencija. Time out, minut odmora. Vlado Šćepanović, 13 poena, 3 trojke. Iskusni Šćepanović pogađa kada je najpotrebnije, 80-77. Dva razlike. Nemet. Pavković. Gurović. Nemet, Gurović, Pavković. Još 5 sekundi za napad. Zonska odbrana Partizana. I u posljednjim trenucima Nemet pogađa. 82-78. Šćepanović, krenje ga Gurović. Diže se Šćepanović i pogađa trojku. 82-81. Pokazuje Šćepanović da je bio fauliran. Nemet, Pavković. Lična Kecmana. Peti faul Dušana Kecmana. Posle Čanka, dakle, i on na klupi zbog 5 ličnih, a Miljan Pavković na liniji slobodnih bacanja. 10 poena je postigao, 2 trojke i prva prilika za izvođenje slobodnih bacanja. (82-81). Ostaje poen prednosti. Mladi Pavković, sjajni organizator igre, evo pogotka 83-81. Brown, još 13 sekundi. 10 sekundi do kraja utakmice. Šćepanović, krenje ga Gurović. Ide Šćepanović, Brown i pogađa Brown. 7 desetinki pre kraja utakmice Brown je pogodio trojku i Partizan je došao do druge pobede. Gotovo da ne može da veruje ni Dušan Vujošević. Slave košarkaši Partizana plasman u finale play-off. Pa mislim da su slobodna bacanja u finišu koštala Vojvodinu pobede. Gnjato 2 bacanja na 4 razlike, Pavković na 2 razlike. Ovo je Partizan dobio na sreću jer Vojvodina je većim delom utakmice bila bolji protivnik, bolje igrala, međutim neki put i srećniji pobedi trojke Šćepanovića i Brauna su donele ulazak u finale. Šta reći o suđenju? Bilo je primedbi na suđenje na kriterijumu u prvoj utakmici pre 2 dana i večeras je bilo nekoliko grešaka, ali čini mi se da je malo kriterijum bio ujednačeniji nego... Pa mislim da je Milojković kao iskusniji sudija vukao više utakmicu, ali da sudije zauzda na oštriji kriterijum, bilo je previše nervoze i kod obe klupe, publike, sve, ulog je veliki i mislim da je sudije nisu odlučila je sreća večeras. Dakle, 2 potpuno izjednačena protivnika, 2 utakmice koje su zaista bile kvalitetne, borbene, do kraja neizvesne. Oba puta pobeda je pripadala aktuelnom šampionu, ekipi Partizan Mobtela, koja
ide u finale, a sutra je na programu drugo polufinale, druga utakmica između Hemofarma i Crvene zvezde. Podsjećam, Vršćani su savladali Beograđane u Pioniru i sutra imaju prilike da se pobedom plasiraju u finale. Večeras, rekao smo, izjednačena utakmica, dva izjednačena protivnika. Novosađani jednostavno večeras nisu imali sreće. Evo vidite listu strelaca. Novosađani koji su rešili 3/4 u svoju korist, izgubili su ovu posljednju sa 22-14. Prva 26-21, 20-19, druga 23-22, treći period i ovaj posljednji 8 razlike za Partizan, ukupno 84-83. Eto, toliko, poštovani gledaoci, pozdravljamo vas, zahvaljujemo se Milovanu Stepandiću, prijatno večer.